Napokon je Skupština Kosova ratifikovala sporazum o demarkaciji sa Crnom Gorom. Pratite novosti Srpske televizije. Dobro vam veče. Najvažnije vijesti. Nakon četiri pokušaja poslanika samoopredeljenja da bacanjem suzavca spriječe usvajanje sporazuma, Skupština Kosova konačno ratifikovala sporazum o demarkaciji sa Crnom Gorom. Srbije će finansirati autoput do Crne Gore, saopštio premijer Duško Marković. Lider Ujedinjene Crne Gore, Goran Danilović, odustao od kandidature za predsjednika države. SNP obilježio 20 godina postojanja. Sa proslave poručeno da su uvijek bili uz narod, poštujući amanet predaka. Trodnevna runda dijaloga Beograda i Prištine završena bez napretka po pitanju implementacije dogovorenih sporazuma. Marko Đurić poručio da Srbija odlučno traži formiranje zajednice srpskih opština. U Radio Beogradu dogovoren nastavak saradnje sa Srpskim radijom iz Podgorice. Sjutra u Crnoj Gori oblačno uz padavine, hladno i vjetrovito. U Skupštini Kosova danas nevjerovatne scene. Svega smo se nagledali. Od bacanja suzavaca do jela i pića u parlamentu, a na kraju uslijedilo i dugoočekivano glasanje o demarkaciji s Crnom Gorom. Nakon nekoliko prekida sjednice, Kosovska skupština konačno izglasala sporazum o demarkaciji. Od 91 poslanika, 80 je glasalo za, a 11 protiv. A prvo su poslanici samoopredeljenja u toku dana četiri puta usred skupštinske sale bacali suzavce. Nakon svega, kada se situacija navodno smirila, kamere u sali snimile su poslanike kako jedu bureke i piju jogurt. Kosovska policija privela je nekoliko poslanika samoopredeljenja osumnjičenih da su aktivirali suzavce s ciljem da onemoguće ratifikaciju demarkacije s Crnom Gorom. Oni su prevedeni po nalogu tužilaštva. Samoopredeljenje je tvrdilo da glasom za Kosovo može da zaboravi kulu i čakor. Nakon četvrtog prekida u Skupštinu je stigao i medijima se obratio ambasador Sjedinjenih američkih država Greg Delavi, rekavši da je veoma razočaran cijelom situacijom. Poručio je i da bi volio da vidi da poslanici srpske liste glasaju za demarkaciju. I na kraju, nakon nekoliko prekida sjednice, Skupština Kosova konačno izglasala sporazum o demarkaciji s Crnom Gorom. Od 91 poslanika, 80 je glasalo za, 11 protiv. Podsjetimo, premijer Crne Gore, Duško Marković, nedavno je posjetio Prištinu, gdje je na zajedničkoj konferenciji sa Ramušom Haradinem istakao prijateljske odnose dvije države. A predsjednici Crne Gore i takozvano Kosova, Filip Vujanović i Hašim Tači, potpisali su 16. februara u Podgorici zajedničku izjavu kojom su pozvali kosovski parlament da ratifikuje sporazum o državnoj granici dvije zemlje. A građani Podgorice i danas su komentarisali inicijativu koju je pokrenuo Srpski nacionalni savjet Crne Gore za poništenje odluke crnogorske vlade o priznanju takozvane nezavisne države Kosovo. Građani Podgorice sa pažnjom prate dešavanja u vezi pitanja demarkacije između Crne Gore i takozvanog Kosova. Iako je Crna Gora priznala Kosovo, tamošnji parlament još uvijek ne usvaja zakon o demarkaciji. Svi se slažu u jednom da je prava stvar pokretanje inicijative od strane Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore da vlada Crne Gore povuče priznanje o nezavisnosti Kosova. Mislim da je to jedino pravedno rješenje koje Crna Gora treba da donese i nije trebalo uopće da donese odluku o tome da prizna tu državu, to ako se može nazvati države. Pa podržavam takve inicijative, samo što mislim da neće biti baš neke velike koristi od te inicijative, ali svakako treba se boriti do kraja, iako mislim da na kraju nećemo postići taj cilj te inicijative. Pa to bi bio normalan čin posle sveg tog nasilja koje je napravljeno u Crnoj Gori i što je crnogorska vlast uradila, priznala Kosovo bez odobrenja naroda u Crnoj Gori, mislim da je to jedino rješenje da se povuče priznanje i da narod odluči na referendum hoće li priznati to Kosovo nesretno ili neće. Naravno treba. To je bio sramotni čin koji je iznenadio dobar dio građana Crne Gore. Međutim, nije ni sad kasno da se to učini, ali koliko ja vidim, teško je do toga da dođe. Uvijek su govorili da je mali Jerusalim, uvijek bilo Kosovo i mi živimo za to Kosovo i za taj mali Jerusalim. I zato se krstimo sa tri prsta i mi smo upravo ta, odakle smo svi mi potekli, a to je svaki ima krv čiju smo mi zaitili, ja sam zaitio od moga prađeda i to je jedan dio Kosova
ti vučedolci koji su tamo skapali. Slažem se s odlukom da se povuče, znači o priznanju Kosova kao samostalne države. Podsjetimo, opravdanost inicijative potvrđuje javno priznanje predsjednika vlade Duška Markovića da je vlada priznala Kosovo uprkos činjenici da je čak 85% građana bilo protiv takve odluke. Socijalistička narodna partija nastala je iz naroda i uvijek je bila uz narod boreći se za najčasnije narodne interese svakog pojedinca i svakog građanina Crne Gore. Rečeno je na obilježavanju 20 godina postojanja ove partije. Također su iz SNP-a poručili da se nadaju da će zajedno sa ostalim opozicionim partijama doći do bolje, časnije i pravednije Crne Gore. Imali smo uspone i padove, ali kogod brani tekovine Njegoševe Crne Gore, taj nikada ne može izgubiti. Bez jakog i stabilnog SNP-a nema ni prosperiteta Crnoj Gori, jer se mi zalažemo za državu jednakih šansi za sve, odnosno za zemlju bez bilo kakvih podjela i sukoba, istakao je pozdravljujući prisutne lider partije Vladimir Joković. Moramo biti spremni da mijenjamo na bolje, jer najveća odgovornost i obaveza stoji na subjektima koji vrše vlast, kao i na nama, što smo u opoziciji, da ovu zemlju mladim generacijama ostavimo boljom, naprednijom i ekonomski prosperitetnijom. Stoga se obraćam našim članovima, ali svim ljudima dobre volje, da svi zajedno, punim srcem, promijenimo sadašnji sistem vrijednosti u našoj zemlji. Nema demokratske Crne Gore bez stabilnog SNP-a. I mi ćemo se truditi da i dalje radimo na ostvarivanju naših programskih ciljeva. Za našu djecu, za našu evropsku budućnost, našu tradiciju, običaj, bolji, zdraviji i sretniji život svih u Crnoj Gori. Joković je zaključio da nije bitan pojedinac, bitan je jedino SNP koji će doprinijeti boljoj, časnijoj i pravednijoj Crnoj Gori. Crnogorski premijer Duško Marković saopštio je da će Srbija ovih dana potpisati ugovor sa kineskom kompanijom CRBC o finansiranju cijele dužine autoputa kroz Srbiju do granice sa Crnom Gorom. Imamo dobru vijest. Kada smo pokrenuli priču o autoputu, to je bio razlog za oponiranje. Bila je kvalifikacija da je put iz nigdje u nigdje. Na to nas danas podstiču MMF i Svjetska banka, od toga vide benefite za cijelu ekonomiju. Danas Srbija i ovih dana će potpisati ugovor sa kineskom kompanijom CRBC o finansiranju cijele dužine autoputa kroz Srbiju do granice sa Crnom Gorom do Boljara. Kandidat za predsjednika Crne Gore Draginja Vuksanović je saopštila da na izborima očekuje podršku građana koji žele da žive u slobodnoj, razvijenoj zemlji u kojoj vlada pravda i zakon i koja pripada porodici evropskih država. A predstavnici Demokratske Crne Gore i Građanskog pokreta URA potpisali su memorandum o saradnji koji, kako je saopšteno, ostavlja prostor za koalicijni nastup na lokalnim izborima, ali će odluku o tome donositi partijski organi. U nastavku pogledajte i ostale političke aktualnosti iz Crne Gore. Lider Ujedinjene Crne Gore Goran Danilović odustaje od kandidature za predsjednika Crne Gore. Kako je rekao, iako je imao sve uslove i prikupljene potpise, prilike su se promijenile prije dva dana kada je u predsjedničku kandidaturu najavio lider DPS-a Milo Đukanović. Kako bih sačuvao Ujedinjenu Crnu Goru, ja sam odlučio da dam podršku opozicionom predsjedničkom kandidatu Mladenu Bojaniću i tu ću odluku braniti na stranačkim organima, saopštio je Danilović. Opozicija je prokockala sigurnu pobjedu i Milo Đukanović će već u prvom krugu glasanja postati prvi predsjednik u svijetu koji je to zvanje dobio na poklon od opozicije, smatra fizičar Dragan Hajduković. Loš rad opozicionih lidera prema njegovim riječima opterećuje opozicione kandidate sa tri nenadoknadiva minusa. Opozicioni lideri su višemjesečnim mrcvarenjem i završnom poluslogom razočarali glasače opozicije do te mjere da neki neće ni izaći na izbore, naveo je Hajduković. Lider Nove srpske demokratije Andrija Mandić čestitao je Vladimiru Putinu pobjedu na predsjedničkim izborima. On je izrazio nadu da će uskoro u Crnoj Gori doći do promjene vlasti i da će sadašnja zvanična politika sankcije i neprijateljstva prema Rusiji koju vodi aktuelna vlast vrlo brzo biti pretvorena u politiku u kojoj zvanična Podgorica neće zanemarivati vjekovno i tradicionalno prijateljstvo naše dvije zemlje. Bivši predsjednik pozitivne Crne Gore Darko Pajović, najozbiljniji kandidat za ambasadora Crne Gore u Pekingu u Kini, saznaju vijesti.
Pajović je zajedno sa stranačkim kolegama Azrom Jasavić i Goranom Tuponjom omogućio DPS-u da izglasa povjerenje vladi Mila Đukanovića krajem januara 2016. godine. Pajović je svoj potez tada pravdao zahtjevom za formiranje prelazne vlade, u kojoj je Đukanović javno pozvao opoziciju kao i održavanjem stabilnosti u susret prijemu Crne Gore u NATO. U Višem sudu u Podgorici je nastavljeno suđenje za pokušaj terorizma na dan parlamentarnih izbora. Prema planu sudije Suzane Mugoše trebalo je da svjedoči Tamara Magdelinić, ali ona pisanim putem obavijestila sud da neće da svjedoči. Djevojka okrivljenog Milana Kneževića, Tamara Magdelinić, odbila je da svjedoči u slučaju suđenja za pokušaj terorizma na dan parlamentarnih izbora 2016. godine. Magdelinić je dopisom obavijestila sud da neće svjedočiti zbog, kako je navela, neprofesionalnog postupanja suda i kršenja njenih prava. Ona je istakla i da je dovedena u vezu sa ljudima koje ne pozna i koje nikada nije srela. Vjerujem da je od početka čitav slučaj izmješten iz pravne sfere, čime su obezvrijeđena elementarna načela vladavine prava, navela je Magdelinić i dodala da nema povjerenja u pravosudni sistem Crne Gore. U sudnici je preslušan iskaz koji je Magdelinić dala tužilaštu u Srbiji u martu 2017. godine, iako su se tome protivili advokati, navodeći da je ona u vanbračnoj vezi sa Milanom Kneževićem, pa bi trebalo da bude privilegovani svjedok. Magdelinić je u martu 2017. pred tužilaštvom u Srbiji izjavila da ne poznaje okrivljene, među kojima tada nijesu bili Knežević i Mandić, te da je sve što znao pokušaj u terorizmu u Crnoj Gori saznala od medija. Glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić je kazao da svjedok Magdelinić nije bila iskrena u dijelu koji se odnosi na telefonsku komunikaciju, te da je komunicirala i sa specijalnim telefonom. Naveo i da Magdelinić, kako je sama navela, nije u vanbračnoj, već emotivnoj vezi sa Kneževićem. Predsjednik Crne Gore Filip Vujinović nije odgovorio vijestima da li će pomilovati osuđenog lidera DF-a Milana Kneževića, koji je juče otišao na izdržavanje četveromjesečne zatvorske kazne. Trodnevni razgovori na tehničkom nivou delegacija Beograda i Prištine završeni su bez napretka po pitanju implementacije dogovorenih sporazuma, saopštila je Evropska služba za spoljne poslove. Marko Đurić je rekao da je delegacija Beograda insistirala na pitanju formiranja zajednice srpskih opština, ali da Priština nije bila spremna da o tome razgovara. Marko Đurić kaže da delegacija Srbije odlučno zahtijeva i od Prištine i od Evropske unije osnivanje i donošenje statuta zajednice srpskih opština i to u neizmijenjenoj formi. Samo usvajanjem statuta zajednice srpskih opština Priština bi pokazala da je spremna da se i dalje dogovara i razgovara, poručio je Đurić. Đurić je posle tri dana razgovora esperskih delegacija Beograda i Prištine u Briselu rekao da su predstavnici Prištine u Brisel došli nespremni da sprovode ono što je dogovoreno u vezi sa formiranjem zajednice srpskih opština, očekujući da im Srbija da sve. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se u Njujorku sa generalnim sekretarom Ujedinjenih nacija Antonijom Guterešom. On je se založio za poštovanje rezolucije 1244 o Kosovu, veću ulogu UNMIK-a u pokrajini i pronalaženje kompromisnog rješenja za Kosovo. Vučić je u razgovoru sa Guterešom rekao i da je Srbija spremna na saradnju kako sa međunarodnim organizacijama, tako i sa kosovskim Albancima, istakao značaj pronalaženja kompromisa. Naglasio je da je Srbija spremna da prihvati kompromise, ali je dodao da to ne znači da jedna strana dobija sve, a druga izgubi sve, već da obje strane nešto treba i da daju i ulože. Guterres je u potpunosti podržao nastavak dijaloga Beograda i Prištine. Ocijenio je da je nedovoljan povratak raseljenih i da taj proces treba da se ubrza, istakavši da sva pitanja u južnoj srpskoj pokrajini treba rešavati na miran i politički način. Zamjenik direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Dušan Kozarev kaže da se za Srbe na Kosovo i Metohiji ništa neće mijenjati ni u fiksnoj ni u mobilnoj telefoniji, ističući da je svaka tvrdnja Prištine o ukidanju pozivnog broja 381 neistinita.
Makedonski premijer Zoran Zaev odgovorio je na upozorenje Moskve da je Makedonija od sticanja nezavisnosti strogo definisana za članstvo u NATO, što podržava velika većina građana. Makedonija je od sticanja nezavisnosti 90. godina prošlog vijeka strogo definisana za članstvo u NATO i ima punu podršku makedonskih građana. Naš izbor i nedvosmislena odlučnost su evroatlantske integracije, naveo je Zaev, prenijeli su makedonski mediji. Tako je Zaev odgovorio na upozorenje koje je jučer Rusko ministarstvo spoljnih poslova uputilo Makedoniji. Moskva je naime upozorila Skoplje na negativne posljedice za regionalnu sigurnost i bilateralne odnose od pristupanja Makedonije NATO. Ministar inostranih poslova Rusije Sergej Lavrov izjavio je povodom slučaja trovanja nervnim agensom u Engleskoj bivšeg ruskog dvostrukog agenta Sergeja Skripalja i njegove kćerke da je Velikoj Britaniji bolje da smiri živce i da su pitanja koja Moskva postavlja Londonu u vezi s tim slučajem potpuno profesionalna. TAS prenosi da je Lavrov u slučaju trovanja nekadašnjeg pukovnika Ruske vojne obavještajne agencije govorio na preskonferenciji nakon razgovora sa šefom japanske diplomatije Tarom Konom. Bilo bi dobro za sve, a prije svega za London, kada bi britanske vlasti smirile živce i pokušale da ostanu mirne, kazao je Lavrov. Navodi se da je šef ruske diplomatije ocijenio da je time što je London na brzinu iznio optužbe na račun Rusije, iako istraga i dalje u toku, veoma zanimljiv presedan pridodat anglosasonskom pravosudnom sistemu. Lavrov iznio tvrdnju da Moskva u vezi sa slučajem Skripalja postavlja profesionalna i konkretna pitanja. Naša pitanja su potpuno profesionalna, jasna i konkretna, nema ničeg nevažnog u vezi sa njima, što ne može da se kaže u vezi sa pozicijom britanske vlade, naveo je Lavrov. Skripalj i njegova ćerka Julija su 4. marta pronađeni u nesvesnom stanju na klupi u Salzburiju, zbog čega su hospitalizovani i nalaze se u teškom stanju, a britanske vlasti optužili su Rusiju za trovanje, što je Moskva odbacila. Francuski predsjednik Emmanuel Macron smatra da je engleski jezik suviše dominantan u Briselu, pogotovo imajući u vidu da je Velika Britanija uskoro izlazi iz Evropske unije. Situacija je sada prilično paradoksalna. Engleski vjerovatno nikada nije bio toliko prisutan u Briselu koliko u trenutku kada pričamo o Brexitu, kazao je Macron, koji je inače obećao da će se boriti za veću upotrebu francuskog jezika u institucijama Evropske unije i šire, prenosi Reuters. Francuski predsjednik istakao da ta dominacija nije neizbježna. Macron, koji za razliku od svojih prethodnika često govori engleski u javnosti kada je izvan zemlje, napomenuo je da nije riječ o potezu protiv korištenja engleskog jezika, već u cilju promovisanja višejezičnosti. Naveo je da je naklonjen svakom u Europi ko uči dva strana jezika i da će Francuska pojačati napore u podučavanju evropskih zvaničnika francuskom jeziku. Također najavio je korake radi unapređenja učenja francuskog jezika u drugim zemljama, između ostalog kroz mrežu francuskih gimnazija u okviru niza mjera. U međuvremenu predsjednik Europske komisije Jean-Claude Juncker napisao je na Twitteru da sa entuzijazmom podržava višejezičnost. Ipak Juncker je napomenuo da je engleski postao svakodnevni radni jezik unutar institucija Europske unije. Oko 274 miliona ljudi govori francuski širom svijeta i taj jezik je bio dugo dominantan u sjedištu Europske unije u Briselu, ali engleski postao sve prisutan u europskim institucijama, pogotovo od kako su se istočnoevropske zemlje pridružile tom bloku 2004. godine, navodi britanska agencija. U Njujorku je održana zatvorna sjednica Saveta bezbjednosti Ujedinjenih nacija posvećena uništavanju hemijskog oružja u Siriji. Taj organ svjetske organizacije osudio je stalno korištenje tog oružja i potvrdio potrebu za mehanizmom sprečavanja njegove upotrebe bez obzira na to o kojoj strani je riječ. Istovremeno, u najnovijem napadu pobunjenika iz istočne Gute na Damasku ubijeno je 35 civila, javili su državni mediji. Sjednici na East Riveru prisustvuje i čelnik organizacije za zabranu hemijskog oružja. Ponovljeno je da je upotreba hemijskog oružja ozbiljno kršenje međunarodnog prava i podržana istraga te organizacija o korištenju tog oružja u Siriji. Sjedinjene države i Rusije već mjesecima razmenjuju oštre riječi zbog odgovornosti za hemijske napade u Siriji. Radimo na više pitanja u vezi sa Sirijom, a jedno je uništavanje postojećih kapaciteta za proizvodnju hemijskog oružja. Bavimo se i optužbama da su upotrijebljene otrovne hemikalije kao oružje u Siriji, rekao je Ahmet Uzumču, generalni direktor organizacije za zabranu hemijskog oružja. U Siriji dalje nema mira. Na meti pobunjenika iz istočne Gute našla se pijaca u Damasku gdje je ispaljeno više raketa. Pobunjeničke grupe su pojačale artiljerijske napade pošto provladine snage sprovode veliku kopnenu i vazdušnu ofanzivu na istočnu Gutu od prije mjesec dana. U Radio Beogradu je dogovoren nastavak veoma uspješne saradnje sa našim srpskim radijom iz Podgorice,
u vezi sa emitovanjem emisije Srpski na srpskom. Sutra u Crnoj Gori, kažu meteorolozi, oblačno uz padavine, hladno i vjetrovito. U većini kontinentalnih predjela snijeg, na primorju i u nižim predjelima na jugu moguće malo kiše, u toku noći susnježice i snijeg. Vjetar pojačan i jak, na udare veoma jak, sjeverni i sjeveroistočni, u toku noći u slabljenju. Jutarnja temperatura od minus 9 do 6, dnevna od minus 7 do 9 stepeni. Podgorica oblačno, poslije podne moguće malo kiše, u toku noći snijega. Vjetar jak, sjeveroistočni, jutarnja temperatura oko 3 u glavnom gradu Crne Gore, a maksimalna dnevna za sutra do 6 stepeni. Uvaženi gledaoci, bile su to novosti Srpske televizije. Zahvaljujemo na pažnji. Posjetite naš sajt srpskenovine.cg.com. Laku noć!